خير المؤتين. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: استعذ بالله ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. صدق الله العظيم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: مثل المسلم في تواضعهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد، إذا اشتكى منه عدو تداعى له سائر الجسد بالسهر والهمة. صدق رسول صلى الله عليه وسلم أو كما قال. والله زاهرة pripadaju samo Allahu Dželešanuhu, neka je salavat i salam na njegovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, na njegove uzorite ashabe i na pripadnike njegovog ummeta sve do sudnjega dana. Draga braćo, kao što vam je i poznato, mi smo proteklih nekoliko hutbi govorili na temu elaboracije plemenitih svojstava kod sljedbenika poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno, govorili smo kakav je to sljedbenik poslanikov, odnosno kakav to musliman treba da bude. Ako Bog da, i danas ćemo nastaviti sa istom tematikom, s tim što ćemo uvrstiti u današnju hutbu jedan osvrt na protekla dešavanja koja su na ovaj ili onaj način obilježila ne samo ovu sedmicu za Bošnjake, već možda i godinu, a čak i desetljeće. Naime, draga braćo, sljedbenik poslanikov sallallahu alejhi ve sellem je bio savjestan. Sljedbenik poslanikov sallallahu alejhi ve sellem je i odgovoran. On je i nadasve svjestan bitnosti njegove participacije u zajednici. On je bitan zajedništva i jedinstva među muslimanima. Svjesni smo, draga braćo, da se u proteklom periodu, u kratkom vremenskom periodu, odigralo nekoliko izuzetno važnih događaja, a koji za nas Bošnjake ni u kom slučaju ne ulijevaju nadu. Nama, draga braćo, kao da je historija naklonjena, da nam se sve iznova vraća. Kao da nam se historija dodvorava, ne bi li nas u konačnici baš satrala. Muslimani na našim prostorima, realno gledajući, mogli bi se svrstati među najnaivnije i prema sebi najneodgovornije nacije na cijeloj zemaljskoj kugli. Uzmemo li obzir, draga braćo, da smo u relativno kratkom periodu u velikoj mjeri zaboravili stvari koje do sad ni jednoj iole zdravoj naciji nije pošlo za rukom, ne čudi da nas se drugi ne plaše, da nas se drugi ne boje i da nas apsolutno ni mrvicu ne respektuju. Mi smo došli u situaciju da oni kojih je manje nego li nas u našoj državi, da nas apsolutno ne respektuju. Draga braćo, a čega će da se boje oni, vama je to poznato, oni koji se diče zločinima svojim? Ima li na zemaljskoj kugli i jedna nacija koja otvoreno tako se diči svojim zločinima? Čega da se boje ili plaše kod nas Bošnjaka, muslimana? Oni kod kojih je sveto ime svačije ili svakog, onoga koji je svake mjere moguće i ljudske i dunjalučke prelazio u zločinima nad Bošnjacima, muslimanima, u proteklom ratu i u ratovima prije. Draga braćo, od čega da prezaju oni kod koji su heroji, oni koji su naše majke Bošnjakinje, žene, sestre, starice, ali i malodobne djevojčice, svire po silovali. Od čega da prezaju takvi? Da prezaju od jednog slabašnog Bošnjaka, od jednog bošnjačkog, rastočenog bošnjačkog tijela. A Bošnjak, draga braćo, čime Bošnjak može da se pohvali?
možda malodobnim tinejdžerima za koje se vjerovalo, draga braćo, da će sutra biti predvodnici jedne nove generacije Bošnjaka, jedne osviješćene i Allahu pokorne generacije Bošnjaka, koji neće dozvoliti da im se historija vrati. A oni, draga braćo, baš suprotno, ostaviše svoje najvrednije stvari, opijeni alkoholom i uz četničke pjevaljke, tamo negdje po nekim pijankama. Ili možda da se Bošnjak pohvali mladom Bošnjakinjom ili mladim Bošnjakinjama, koje su trebale, s obzirom da su njihove porodice proživile golgote i tragedije, trebale da budu majke generacija, obrazovane, odgojene, čestite, čedne i nadasve ponosite onim što su i ko su. A one ostaviše i pogubiše ono svoje najsvetije na pijankama i dernecima. Čime, draga braćo, Bošnjak može da se pohvali kada je pola svoga podmlatka pogubio? Čime? Oni rovare, draga braćo, naši dušmani rovare i ponovo otvaraju još nezarasle rane, još friške rane majki Bošnjakinja. Zato što su svjesni da mi sami sebi pomoći ne možemo. Svjesni su, draga braćo, da su nas popale svakojake bolesti. Svjesni su da nama već odavno više uzori nisu jedan Ebu Bekr u postojanosti i ubjeđenju. Jedan Omer radijallahu anhu u pravednosti i čvrstini. Jedan Osman radijallahu anhu u čestitosti i čednosti. Jedan Ali radijallahu anhu u znanju i radoznalosti. Svjesni su oni, draga braćo, i činjenice da ova generacija teško može izroditi jednog Ibn Halduna ili jednog Ibn Sina ili jednog Mehmeda el-Fatiha. Ili nam ove novije, naše, jednog Huseina Džozu, jednog Mehmeda Hanđića, jednog Ahmeda Serdarevića ili Aliju Izetbegovića. Teško, draga braćo. Bošnjaci su zaboravili ono što nikako nisu smjeli zaboraviti. A zaboravili su zato što su zapali u stanje koje je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao unaprijed. Ako se dozvole muslimani da dođu na taj stepen, dogodit će im se ovo što se sada nama događa. Kaže Allahov poslanik u hadisu koga sam već spominao prije par butvi sallallahu alejhi ve sellem. Yushikul umamu an tatada'a alaykum kama tada'a al-aklatu ala qas'atiha. Okupljaće se narodi oko vas kao što se okupljaju gladni oko sofre. Wa min qillatin nahnu yawma idhin. Pa će neko pitati, Allahu poslanice, hoćemo mi tad biti manjina? Bel antum kathir. Biće vas, kaže, mnogo. Walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. Ali ćete, kaže, biti poput pjene, morske pjene i mulja. Kada budu muslimani poput morske pjene i mulja, da ih svako može raskočiti, desit će se sljedeće. Allah Dželešanuhu će, kao što kaže u nastavku ovog hadisa, لَيَسْعَدَنَّ اللَّهَ مِنْ كُلُوبِ عَدُوِكُمْ أَلْمَهَابَتَ مِنْكُمْ. Allah Dželešanuhu će لَيَنْزِعَنَّ اللَّهَ مِنْ قُلُوبِ عَدُوِكُمْ أَلْمَهَابَتَ مِنْكُمْ. Allah Dželešanuhu će tada od neprijatelja, iz neprijateljskih prsa, izvaditi strah i respekt prema muslimanima. Mi smo došli u takvo stanje. Allah Dželešanuhu je njima iščupao to. Zašto? Zato što nas se ne boji. Zato što ne vide u nama prijetnje. Draga braćo, pogledamo li historiju u lice, vidjet ćemo da je razlog dobrih odnosa među narodima kroz historiju bio isključivo radi ravnoteže koja je bila na prostoru na kome su živjeli. Ravnoteže i balans u snagama.
Kada su obje strane, kada su narodi podjednakih strana, niko se ne upušta u konflikt sa drugom stranom. Ali kada se naruši ravnoteža između ta dva faktora, svaki put su bili narušavani odnosi među tim narodima. Isto je, draga braćo, i kod nas bilo. Kad god smo dostigli bili vrhunac, kad god smo značili nešto, kad god smo bili sposobni i jedinstveni, niko od njih se nije smio upustiti da rovari. Ali kad god su dušmani naši primijetili da smo mi slabi, da smo razjedinjeni, udarali su nas po ušima sad jedni sa drugim. A mi svaki put nakon toga iz početka počinjali i svaki put, draga braćo, na istom mjestu brljali. Na istom mjestu brljali. Samo treba da poslušamo riječi gospodara, da budemo svjesni. Allah Dželešanu ne savjetuje da mi budemo neprijatelji prema drugima. Ali moramo biti oprezni, jer Kur'an kaže وَلَنْ تَرْضَ عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَ حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Neće oni biti zadovoljni sa vama, sve dok vi ne prihvatite ono što oni jesu, odnosno njihovu vjeru. Ili u drugom ajetu eksplicitnije, gdje kaže وَلَا يَزَالُونَ يُقَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ. I nastojaće da se bore protiv vas, da se bore protiv vas sve dok vas od vaše vjere ne odvrate, ako ikako to mogu. Draga braćo, naša slabost je evidentna. Ali najočitija naša slabost onda kada je naša razjedinjenost i raspačanost vidljiva. Mi imamo, draga braćo, danas na sceni jednu veliku razjedinjenost unutar bošnjačkog tijela. Draga braćo, apsurd je da smo mi u džamiji razjedinjeni. Apsurd je da se mi u džamiji ne slažemo. Ako hoće Bošnjak da se spasi, da se spasi nove Golgote, neophodno je da krene stazama sljedbenika, istinskog sljedbenika poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem. A istinski sljedbenik poslanikov sallallahu alejhi ve sellem je bio svjestan da je slab onda kad iz zajednice iskače. Da je slab onda kad ne brine o zajednici iz koje potiče. Da je slab onda kada ne brine o jedinstvu i zajedništvu muslimana. Jer je svjestan da mu je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem objasnio kakav vjernik, vjernička zajednica, muslimanska zajednica treba da bude. U hadisu koga sam citirao malo čas u arapskom dijelu hutbe, Allahov poslanik kaže Methelul mu'minine fi tevadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Methelul džesed. Primjer vjernika u njihovoj međusobnoj ljubavi i samilosti je kao primjer tijela. Ida šteka minhu adun, teda'a lehu sairul džesedi bis sehri wal humma. Kaže, ako neki organ oboli, cijelo tijelo zahvati groznica i slabost, nesanica. Takvi muslimani trebaju da budu. Da liječe mahane jedni drugi, a ne da dižu ruke jedni od drugi, ne da napuštaju zajednicu, ne da im bude svejedno kakva će njihova zajednica sutra da bude. Draga braćo, došlo je vrijeme kada Bošnjak mora da uzme samoga sebe i da postavi nekoliko pitanja. Ali ono glavno je da kaže sam sebi: dobro Bolan, kuda si krenuo? Kuda ti misliš stići na ovakav način? Okanimo se, draga braćo, raspravljanja i detaljisanja. Detaljisanje i rasprave vode u sporove. Da su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem se raspravljali oko toga ko je u pravu, a ko nije u pravu. Mislite li, draga braćo, da bi danas mi klanjali u ovu džami? Mislite li, draga braćo, da su ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su bili pravi sljedbenici, istinski sljedbenici poslanikovi, da su oni zbog sporova ili svađe
između dvojice ashaba, jedan od njih dizao ili odustajao da dolazi u džamiju samo zato što drugi dolazi, kako je slučaj kod većine Bošnjaka. Ne tako mi Allaha nikada. Jedva su čekali kad se zavade, jedva su čekali da dođu ponovo u džamiju, ne bi li ih Allahova kuća ponovo sjedinila, spojila. To je onaj merhamet koji moramo mi imati jedni prema drugima. To je ono što nas treba vezati. A ne sitni ovo dunjalučki interesi da zbog njih dižemo ruke od svoje zajednice. To je totalno pogrešno, draga braćo. Mi hatorimo svojoj braći zbog običnih sitnica. U većini slučajeva zbog oprečnih stavova. Pa draga braćo, dva oka nisu jednaka, mi se sporimo ako neko ima, ako ima neko drugačije mišljenje od nas. Vrijeme je da se probudimo, draga braćo. Vrijeme je da budemo svjesni, da počnemo razmišljati o našem zajedništvu. Naše zajedništvo, draga braćo, je bitno i zbog naše domovine. Svjesni ste da trenutno Bosna i Hercegovina prolazi kroz krizu. Molimo Allaha Đelešanu da se ne desi nešto veći. Naše zajedništvo, kako na lokalnom, tako i na većem nivou, je bitno za našu domovinu. Kakva god naša domovina bila, ona je naša. Ona je naše mane. Mnogo stvari je tamo sa kojima mi nismo zadovoljni, koje trebaju da se mijenjaju, popravljaju. Ali ona je i dalje naše mane. Završit ću sa citatom jednog istaknutog Bošnjaka Kasima Dobrače, koji na ovu temu baš kaže: muslimani vole i treba da vole svoju domovinu. I onda kada su u njoj mnoge stvari nesređene i slabe. I onda kada u njoj mnoge stvari treba popravljati, liječiti i žaliti. I onda kada su u njoj dani i život ledeni i gorki. I onda, draga braćo, kada ih u njoj šiba bić nečije nepravde i nasilja. I u takvim okolnostima musliman mora razlikovati domovinu, svoj narod i ljubav prema njima od tih loših pojava koje su nerijetko nemile, bolne i nepravedne. Musliman mrzi nepravdu, nasilje i loša djela i sa odvratnošću gleda na njih, žaleći one koji čine nasilje, nepravdu i loša djela, ali istovremeno i radeći na ozdravljenju njihovom od tih bolesti i od tih mahana. Molim Allaha Đelešanuhu da nam podari zrno svoje mudrosti, da nam podari da shvatimo poruke njegove. Jer jedino na takav način možemo na ovome dunjaluku mi Bošnjaci, zaslužiti jedan normalan život. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله